Evo ovako, ja sam pekarić Zehrudin zvani Zehro, predsjednik sam ekološkog udruženja Dar prirode iz Brke, mještanin sam ove Brke. Ovog momenta se nalazimo ovdje da stavimo tačku na ovu našu humanu aktivnost, a nosioci ove aktivnosti su aktivisti ekološkog udruženja Dara prirode iz Brke i normalno ostali građani koji se nalaze na ovom spisku, koji su bili donatori ove akcije. Međutim, evo ovako da vam kažem, najkraće, desilo se jednostavno jedna opaka bolest u našoj Brki, gdje je list dnevni Avaz obavio tu neku reportažu, snimio je. Međutim, portal otmisa.ba je odmah prenio taj sadržaj tog obavještenja, i gdje smo mi aktivisti, nas nekoliko iz našeg eko udruženja, odmah stupili u akciju. Došli smo u posjetu kod ovog našeg Omazić Džavada oboljelog, gdje smo obavili kraći jedan sa njim razgovor, i sad on je, pitali smo ga šta mi možemo učiniti, ono što možemo. Međutim, on je izrazio želju, kao prvo, bio je zaista, nije bio zahtjevan, izrazio je želju da bi najvolio kad bi mu se nabavila invalidska elektrokolica i slušni aparati, pošto je zbog bolesti Džavad već ne čuje 90%. Međutim, mi smo se brzo sastali gdje smo donijeli odluku da moramo nešto učiniti za naše mještanina, ne samo za njega, i za svakog sutra ako bude ustrebalo. Međutim, evo, to je trajalo možda negdje 3 sedmice, 20 dana. Mi smo uspjeli da saberemo novac za nove slušne aparate i naš mještanin iz dijaspore, iz Švicarske, to jest iz Berna, Hodžić Almir, on je u saradnji sa organizatorima, evo, dovezo je, i sad će ovog momenta predati ta elektroinvalidska kolica koja je dovezo iz Švicarske. Međutim, samo bi još ovo napomenuo, zahvalio bi se ovim medijima koji su došli da proprate ovu zaista humanitarnu akciju. Želio bi samo da uputim apel na građanstvo, kako Brke, tako i cijelog građanstva regije. Naime, Brka ima cirka 3000 stanovnika, a iz dana u dan se pojavljuju sve ovi slučajevi oboljenja. Složena je situacija u državi, pa ljudi ne mogu da ni za lijekove, a kamoli za operativne zahvate i šta ja znam. Međutim, mi apelujemo ovog momenta, nadam se da će ovi mediji da prenesu u javnost, da je neminovno, a već zagovaramo u Brki da osnujemo jedno humanitarno udruženje koje će biti u svakom momentu u stanju da uskoči u rješavanju problema naših mještana, pa i šire. Toliko. Hvala vam.